Postoje trenuci u životu kada smo prinuđeni da se nadamo da će sve biti u redu. U tim trenucima želimo da oni kojima prepuštamo brigu o nama učine sve da nadu zameni sigurnost. U ovoj zgradi sada već davne 1973. godine počinje priča o modernoj neurohirurgiji u Srbiji. Priča čiji koreni idu mnogo dalje u prošlost, u 1923. godinu. Bečki đak i veliki patriota profesor Milivoje Kostić je tada u okviru tadašnje prve hirurške klinike medicinske velike škole u Beogradu načinio prvu operaciju tumora hipofize pristupom kroz nos. Tako je u tadašnju kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca stigla neurohirurgija, grana koja je u svetu bila tek u povoju. Početke srpske neurohirurgije vezujemo za operaciju tumora hipofize koje je 1923. godine kroz nos uradio akademik profesor Milivoje Kostić, koji je bio pionir hirurgije na našem fakultetu i jedan svestan hirurg koji je radio sve vrste hirurških intervencija, pa između ostaloga, kao što vidimo, i operisao tumore hipofize transnazalnim putem, što je u to vreme bilo izuzetno složeno, a istovremeno izuzetno moderno, par godina pošto je Harvey Cushing izvršio prve transnazalne operacije tumora hipofize. Sljedeći značajan datum bio je 31. oktobar 1938. godine, kada Milivoje Kostić otvara posebno odjeljenje za neurohirurgiju u okviru hirurške klinike u Beogradu. Nastavljaju se herojske godine u kojima se Milivoju pridružuje i mlađi brat Slobodan, koji se vraća sa usavršavanja u Švedskoj. Između ostalog, on uvodi u dijagnostiku ventrikulografiju, čime značajno poboljšava preciznost lokalizovanja tumora centralnog nervnog sistema. Drugi svjetski rat donio je stravična razaranja, ogromne žrtve i veliki broj teških ranjenika. Krvavi rat donio je braći Kostić i veliko iskustvo u radu u nemogućim uslovima. Iskustva Kostića, ali i mnoštva lekara koji su u burnim ratnim i posleratnim godinama prošli kroz neurohirurgsku kliniku, uložena su u temelje klinike za neurohirurgiju, koje od 70. godina prošlog veka predstavljaju jednu od tehnološki, kadrovski i organizaciono najsuperiornijih institucija ove vrste u Evropi. Klinika za neurohirurgiju je visoko specijalizovana zdravstvena naučno-obrazovna ustanova koja funkcioniše u okviru Beogradskog univerziteta, referentna je klinika za sve neurohirurgske centre u Srbiji. Od 70. godina postepeno se razvijala i mikrohirurška tehnika i već od kraja 70. godina oko 60% operativnih zahvata odvija se pod kontrolom mikroskopa. Danas 90%. Sa preko 3000 složenih neurohirurških operacija godišnje, neurohirurška klinika sigurno spada u red najvećih ustanova ovakve vrste u Evropi. Obzirom na to da smo posljednjih godina uveli veliki broj novih neurohirurških procedura, odgovorno mogu da kažem da se u neurohirurškoj klinici obavljaju intervencije po svim svjetskim standardima i pravilima koja važe u svetu. Interventna radiologija prisutna je od sredine 80. i iza stručnjaka neurohirurške klinike su hiljade arteriovenskih malformacija i aneurizmi koje su rešene kateterizacijom i okluzijom plastičnim balonom. Klinika raspolaže sa 155 kreveta, čime se svrstava u red najvećih ustanova ove vrste. Odeljenje intenzivne terapije raspolaže sa 26 kreveta i omogućava neprekidan nadzor nad bolesnicima kojima rukovodi specijalista za anesteziologiju i reanimaciju. 10 godina posle uvođenja mikroskopa u neurohirurške operacije, one se počele da se primenjuju i u neurohirurškoj klinici.
One su vremenom se indikacije za primjenu mikroskopa širile, što je dovelo do poboljšanja operativne tehnike i naravno operativnih rezultata. U današnje vreme mi primenjamo ove operacije u skoro 90% slučajeva, naravno i uz primjenu ostalih modaliteta koji poboljšaju operacije, kao što je neuromonitoring, neuronavigacija i ostalo. Postoji i poseban odsek za dečju neurohirurgiju na kome se nalazi 10 kreveta uz stalnu brigu pedijatara u konsultativnoj službi. Dijagnostički postupci kroz koje svaki pacijent prolazi pre ulaska u operacionu salu podrazumevaju niz laboratorija uz primjenu najsavremenijih dijagnostičkih postupaka. Klinika koristi aparat poslednje generacije kompjuterizovanih termografa mozga kao i aparate za prikazivanje krvnih sudova koji su u potpunosti automatizovani i predstavljaju poslednju reč trenutno raspoložive tehnike u svetu. Takođe postoji i elektrofiziološka laboratorija koja poseduje složene instalacije za registrovanje električne aktivnosti mozga, kičmene moždine i perifernih nerava. U planu je dalji razvoj funkcionalne neurohirurgije i hirurgije degenerativnih oboljenja kičme. U skladu sa našom vizijom da kontinuirano pratimo svetske trendove u neurohirurgiji kao jedan od najboljih načina da unapređujemo naš rad, prepoznali smo razmenu iskustava sa kolegama iz celog sveta. Zato vam danas želimo dobrodošlicu u Beogradu na prvom kongresu Udruženja neurohirurga Jugoistočne Evrope. Sa preko 3000 operativnih zahvata svake godine, klinika za neurohirurgiju danas se svrstava u red vodećih klinika u Evropi. Zbog toga je Beograd sa pravom domaćin prvog kongresa Udruženja neurohirurga Jugoistočne Evrope. Danas ponosno proslavljamo 90 godina neurohirurgije u Srbiji i 75 godina klinike za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije. Dobrodošli u Beograd. Dobrodošli u Srbiju.